Tuzlanke i Tuzlake će u 2020. godinu uvesti popularni rock sastav iz Beograda Van Gogh, koji će iz dosadašnjih iskustava i druženja sa publikom u Tuzli opravdati epitet najluđe noći u godini. Za zagrijavanje je zadužen tuzlanski bend Divan, a nakon headlinera noći nastupit će Aldino. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović podsjetio je da je grad ukrašen i da je sve spremno za dobru zabavu za sve generacije, ali i da je posebnost Tuzle organizovanje dječije nove godine. Naš cilj je što kvalitetniji život građana i što bolja ponuda za turiste. Mi je imamo ljeti, ali želimo imati i dobru ponudu zimi. Na Panonci je već počelo s radom klizalište. Na Sonom trgu je već počela zimska čarolija. Počinje sutra na Trgu Slobode zimski grad. Treba da bude tačno u podne 31.12. zabava u kojoj su glavna tema djeca. Naveče smo imali, ako se sjećate, Amela Ćurića, pa zatim Frajle, pa Plavi orkestar. Ove godine će to biti Aldino iz Sarajeva, Van Gogh iz Beograda i Tuzlanski divan. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović ističe da su financijska sredstva za organizovanje proslave novogodišnje noći izdvojena iz turističke zajednice grada Tuzle, a ne iz budžeta grada, što je još jednom, kako kaže, pokazalo potrebu postojanja turističke zajednice grada Tuzle. U organizaciju zimskih događanja u Tuzli, kako kroz novu 13. klizačku sezonu, tako i u organizaciju zimskog grada, i ove godine je uključeno javno-komunalno preduzeće Panonika d.o.o. Tuzla, direktor preduzeća Majd Porobić. Klizalište je prošireno i ove godine sa dodatnim kapacitetima. Dodali smo jedno malo klizalište 60 kvadrata za najmlađi, što je već prepoznato kao jedna dobra stvar. Već je preko 3.500 građana grada Tuzle i turista koji dolaze u Tuzlu posjetilo naše klizalište i nadamo se da će ta sezona klizanja do kraja januara biti jako uspješna. Panonika je uključena i u novogodišnje događanje u smislu organizacionih pomoći koje trebamo i drago mi je naravno što je turistička zajednica preuzela tu organizaciju koju do sada radila u većem dijelu i Panonika. Od 1. decembra je otpočela zimska čarolija po prvi puta na Sonom trgu, a zabava na nekoliko lokacija u centru grada kao i bogata ponuda izlagača privlači veliki broj posjetilaca, ističe Amir Hukić, predsjednik Udruženja obrtnika grada Tuzle. Građani Tuzle su zadovoljni, već počinju dolaziti drugi gosti iz drugih gradova, drugih država, tako da smo ove godine isto napravili jednu lijepu priču, gastronomsku pondu. Ove godine muzički program zimskog grada nudi novi način razmišljanja, kaže Boris Balta ispred udruženja Magic Factory, Eventus, Rare i Pure kao organizatora zimskog grada, jer se daje prednost tuzlanskim bendovima, čime se u prvi plan stavlja vraćanje tuzlanske scene. Pokušali smo zadovoljiti sve interese ove godine, znači od rock'n'roll muzike, elektronske, te i nekih mladih zvijezda kao što je Džela Ramović. A s tim u vezi počinjemo sa Bombaj štampom 12. Nakon toga imamo i TBF 18. Od tuzlanskih bendova tu možemo imat ćemo Vis Retro, Show Program Band, imat ćemo TNT, imat ćemo Big Brothers, tako je, tamburaše. I tamburaše, 8 tamburaša, što je jedna nova inicijativa, a između ostalog i za alternativu grada Tuzle, koja je sve veća i veća u zadnje vrijeme, imamo 3 benda. Ovom prilikom je gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović istakao važnost adekvatne brige za sigurnosnu situaciju prilikom proslave nove godine, te se zahvalio Ministarstvu unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i policiji, kao i svim gradskim preduzećima koja svake godine maksimalno ulože trud da manifestacije proteknu u najboljem redu i da se iz Tuzle pošalje pozitivna slika. Molim građane da ne koriste petarde. Dakle, samo nam petarde mogu pokvariti ovo novogodišnje slavlje. Zahvaljujem organima što će zaplijeniti svačiji pokušaj da prodaje ovdje petarde. U novogodišnjoj noći, nemojte zaboraviti, dakle, pomaže i naša vatrogasna jedinica. Komunalac odma svake godine, nakon što se ljudi raziđu, očisti Trg Slobode u jedan ili dva noću, dakle, ne odu s trga dok se sve ne očisti, ovaj puta i s onoga trga i tako dalje. Svima želim sve najbolje u povodu predstojećih praznika. A prije praznika bit će podijeljeni i paketići djeci koja zaslužuju posebnu pažnju, odnosno djeci sa posebnim potrebama kao i bez roditeljskog staranja. I to je već tradicija u Tuzli, dakle to radimo
uoči božićnih, novogodišnjih praznika, oba božića, nove godine i tako dalje, zimi, i radimo ljeti za 1. maj, kada organiziramo zabavu za ovu djecu na u okviru kompleksa Panonike. U zadatak da stave osmih i radost na dječja lica tokom proslave nove godine će i ovoga puta biti uključeni motomrazevi, odnosno motoklub Tuzla sa prijateljima iz motokluba Osijek, koji će se na Trgu slobode družiti sa mališanima. Na tom mjestu, tačno u ponoć, na prelasku u 2020. godinu, svi će moći uživati u spektakularnom novogodišnjem vatrometu. Radio Televizija 7 Tuzla će vršiti direktan prijenos dočeka nove 2020. godine.